I ove godine u nedjelju 14. oktobra u nautičkom selu Biser u Boljevcima okupit će se ljubitelji konjarstva iz čitave Srbije na 7. po redu manifestaciji Biserna griva Donjeg Srema. Pored kulturnog centra Surčin, jedan od organizatora Smotre Lipicanare je i Ergela Bulić. Biće dosta učesnika, biće iz sveta konjarstva svi koji se takmiče po celoj Srbiji. To znači da će sigurno biti jedno 40, 50, 70 zaprega. Najvjerojatnije će doći tu par zaprega koji će vozati tu dečicu našu, to dečica su budućnost i našeg sporta, tako da prve godine ćemo uvesti ovde na Bisernoj grivi da će moći deca da se takmiče. Program manifestacije počinje u 12 časova. Što se tiče samog starta, ide ocenjivanje mladih grla, ocenjivanje mladih pastuva, mladih kobila, poslije ide ocenjivanje starijih pastuva, starijih kobila, tako da će biti jedan lep opširen program za gledaoce, hoću reći za posjetioce. Pored smotre konja biće organizovano i svojevrsno druženje u prirodi pod nazivom Srednji vek u nautičkom selu. Također biće organizovan eko bazar i takmičenje u kuvanju riblje čorbe.